Zapad je bacio sve svoje snage na uništenje Wagnera i Jevgenije Prigožina, izjavio je na svom Telegram kanalu filozof, politikolog i sociolog Aleksandar Dugin. Prisetio se preduzetničkog filma Najbolji u paklu. Ideolog ruskog sveta nazvao je film sjajnom slikom koja govori o elementima rata, ceni života i smrti, o dubokim transformacijama čoveka koje mu se dešavaju kada je uronjen u proces smrtnog sukoba sa neprijateljem. I to sa onim koji nije nešto radikalno drugačiji, već obrnuta strana samog sebe. Upravo zato što Prigožin ne samo da ratuje, već i shvata rat, prihvata njegovu strašnu logiku i slobodno i suvereno ulazi u njegovu stihiju. On takav je noćna mora za neprijatelja, dodao je on. Dugin je naglasio da Kijev nema takve simbole poput Zapada, koji naoružava Ukrajinu i gura je da napadne Rusiju. Za Zapad lično, Jevgenij Prigožin je istovremeno glavni, prioritetni, konkretan i simboličan cilj. I nema sumnje da neprijatelj zna vrednost simbola. Stoga ne treba da se čudi što je Wagner taj koji izaziva takvu bes i mržnju u neprijatelju. A Zapad je bacio sve svoje snage na uništenje ove formacije i Jevgenija Prigožina lično, naglasio je filozof. Aleksandar Dugin je također skrenuo pažnju na to da u akcijama Wagnerove grupe i Prigožina u okviru specijalne vojne operacije nema sebičnih ciljeva. Politikolog je orkestar nazvao vojnim bratstvom i ruskom gardom. Muzičari su, rekao je, oni ljudi koji su u najtežem trenutku se odazvali pozivu otadžbini i po svaku cenu otišli da je brane. Trenutno jurišne jedinice Wagnera u toku žestokih borbi potiskuju oružane snage Ukrajine iz Bahmuta. Orkestar kontroliše gotovo sve ključne objekte u gradu. Međutim, ukrajinska vojska nastavlja da drži zapadne kvartove, koji su uglavnom sastoje od stambenih zgrada. U rano jutro 3. aprila Jevgenij Prigožin je objavio da je Bahmut legalno već zauzet.